Na bioskopska platna u staropazovačku sredinu i u junu stižu najnovija filmska ostvarenja. Po ustaljenom redosledu u Staroj Pazovi ponedeljkom i utorkom, gde se već 6. juna od 18 časova prikazuju priče iz Skrivenog grada, a od 20 časova domaći hit film Ne igraj na Engleze. Isti repertoar u sredu mogu pogledati Novopazovčani. Već u sredu 9. juna pred publiku ponovo izlaze staropazovački gimnazijalci sa svojom predstavom, ali u večernjem terminu. Hodi Mihi, Hrast Tibi, to je gimnazijska predstava koja je već učestvovala i na srednjoškolskom pozorju i na našoj zonskoj smotri koja je bila u Beočinu. Mada su igrali do sada sve nešto u nekim dnevnim terminima, sada će ova predstava biti u 20 časova, da eto imaju mogućnost svi da pogledaju ovu predstavu. Polovinom meseca će u Staroj Pazovi nastupiti i pozorište iz Velike Plane sa predstavom Mrešćenje šarana, koja se plasirala na republičku smotru, a ljubitelje likovne umetnosti očekuju dve izložbe. U Novoj Pazovi će se predstaviti staropazovački akademski slikari, a u Staroj Pazovi će 10. juna biti predstavljen mali format. To je već tradicionalna izložba udruženja ULU PDS iz Beograda, da pogledaju onaj mali format, znači tu će biti oko 50 radova. Naši akademski slikari Jana Garski i Marijan Karavla imaće svoju izložbu slika 7. juna u 19 časova, kažem, u holu u Novopazovačkom domu kulture. Koncerti muzičkih škola su također u planu, a posljednji junski vikend, tačnije 25. juna, u Staroj Pazovi će biti tradicionalni vidovdanski susreti u organizaciji Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević.